Fudbalski savez grada Pirota organizuje 64. kup grada, takmičenje koje iz godine u godinu privlači sve veći broj ljubitelja fudbala, ali i ekipa. Prijava ekipa je u toku i traje do 1. avgusta. Kup grada Pirota je jedinstveno takmičenje u Srbiji, možemo reći i u regionu, zato što evo 64. godinu za redom, nažalost prošle godine nismo zbog COVID-a mogli da organizujemo, ali evo godine bi bio jubilarni, jedinstveno takmičenje, dakle, na teritoriji Fudbalskog saveza Srbije, ali i u regionu, možemo slobodno reći, organizuje se u čast grada Pirota, odnosno slave grada Pirota, nekada se zvao Kup oslobođenja grada Pirota, nastavio na inicijativu novinara, sportskih novinara, Lista Sloboda, i evo 64. put ove godine ćemo organizovati Kup grada Pirota, koji uvek privuče veliku pažnju i interesovanje ne samo fudbalskih klubova i sportskih radnika, već i svih Piroćanaca. Izlačenje parova prvog kola biće 2. avgusta. Finalna utakmica biće odigrana u čast slave grada Pirota 28. avgusta. Pehar pobednika kupa brani fudbalski klub Senjak. Fudbalski klub Senjak je posljednji osvajač kupa grada Pirota. Ove godine nekoliko klubova je već istaklo kandidaturu za osvajanje kupa i meni je jako drago da postoji, kažem još jednom, i taj takmičarski deo. Jer mi pored tog takmičarskog dela želimo na taj način i da promovišemo fudbal i da čuvamo sve fudbalske tradicije generacije koje su pre nas stvarale, dakle, i fudbal, brinule o fudbalu i stvarale, dakle, priču o kupu grada Pirota. Kup Pirota organizuje se pod pokroviteljstvom Skupštine grada.